Nadam se da će ovaj ugovor označiti početak dobre saradnje. Ima dosta obaveza i privatnog i javnog partnera. Obaveza privatnog partnera je da blizu 80 miliona dinara uloži u osavremenjavanje sistema grejanja ova četiri škole, a naravno ima obaveza i javnog partnera, osim da plaćamo uredno isporuke toplotne energije u narednom periodu i da omogućimo da javni partner izvrši te svoje planove obaveze investicije i da u narednom periodu imamo bolje grejanje u školama po cenama koje su trenutno niže od cena koje bi mi inače plaćali za to plano, odnosno za grejanje po postojećem sistemu. Zašto niže? Zato što je zastarela oprema, zato što se koriste energenti koji su skuplji kao što je lož ulje i zato što naravno novom opremom i ispravkom nekih grešaka u toplovodnom sistemu sigurno dolazi do uštede. Dakle, realizujemo neki prvi posao energetske efikasnosti. Cilj nam je da realizujemo slično javno-privatno partnerstvo u oblasti javne rasvete. To očekujemo u toku ove godine. Iako su nam iskustva pozitivna i iskustva i u drugim gradovima budu pozitivna, razmatrat ćemo još neka javno-privatna partnerstva. To je sigurno način da u javne poslove ulaze privatni partneri, pre svega sa poboljšanjem kvaliteta usluge koje javni sektor inače treba da pruži.